Poštovani gledalci, širom Srbije, regiona i u vaskolikom rasejanju na svim kontinentima. Evo nas u kući domaćinskoj srpskog sporta, Olimpijski komitet Srbije, da pružimo prvu ruku i zahvalnost što nas je primio predsjednik Olimpijskog komiteta, gospodinu Vlade Divcu. Vlade, hvala vam što ste nas ugostili. Dobrodošli. Neka je sa srećom ova 2012. godina koja ovdje sada pred sobom ima mnogo izazova u sportskom smislu, a uspjesi sportista su i ponos nas u Srbiji i u rasejanju. Pa da predstavimo aktuelnosti u radu. Pa, prošle godine smo imali veoma napornu godinu, radilo se o dosta kvalifikacionih takmičenja, da su naši sportisti pokušavali da izbore vize za London 2012. i u tome uspjeli njih 57. Očekujemo još 30-ak naših takmičara koji će početkom ove godine imati svoje šanse na kvalifikacijnim turnirima, pre svega odbojkaši i odbojkašice, par sportista iz borilačkih vještina, veslači. Rekao bi da smo imali veoma uspješnu godinu koja je iza nas i ako tako nastavi, mislim da ćemo biti veoma srećni i radosni posle Londona jer očekujem i medalje. Svojevremeno kada sam ja kao mlađi živeo u Sjedinjenim Državama i Kanadi, uvek se gro nas mladih ljudi odazivao pozivima da pratimo gdje ste vi kao košarkaš i ljudi našeg porekla kada su igrali. I uvijek nam je bila skepsa šta će neko da kaže kad se mi pojavimo i kad navijamo, kaže ko su bre ovi, odakle su, i onda se pojavi Vlade Divac na terenu i kaže pozdravljamo navijače srpskog porekla, mi ustanemo i zastava. Vlade, hvala vam jer Srbija, zastava, ponos je i kroz vas i kroz sportiste uvijek bila širom sveta. Najbolji brend i promoter. Pa jeste, sport je uvijek, pogotovo danas, jedan od najboljih brendova Srbije. U moje vrijeme ja sam bio ponosan što sam dolazio iz ove zemlje. Tako sam se i ponašao, bio sam na neki način ambasador, imao veliku podršku naših ljudi koji su živjeli u Sjedinjenim Američkim Državama. To sam osjećao na terenu, pa mogu reći da su i zaslužni za neku moju dobru karijeru, jer sam nekada znao i da odigram utakmice upravo za njih. Vi sada ne da ste samo poznati kao pojedinac, sportista, humanista, građanin Srbije, nego građanin sveta, u visokoj poziciji u Olimpijskom komitetu Svjetskoj asocijaciji. Da, ja sam predstavnik Evrope za Nacionalni olimpijski komitet sveta. Ovo je moj prvi mandat. Drago mi je da je zemlja Srbija dobila svog predstavnika u toj organizaciji. Trudit ću se da predstavljam Evropu, a samim time i Srbiju na najbolji mogući način. Vi kao pojedinac ste worldwide brand, što se kaže poznat širom sveta, ali nikad ne stidite se da kažete kuca moje srpsko srce. Danas kad putujete svetom asocijacije o Srbiji kroz sport i kroz ostalo, vi branite ugled Srbije. Pa, tačno je, i ne samo ja, nego i sportisti svi koje sam malo pre pomenuo da su izborili olimpijske vize, ali pre svega bih pomenuo Novaka Đokovića koji je jedan od najuspešnijih, ne samo srpskih sportista, nego i svetskih. Ovdje smo u sobi, može da se kaže Olimpijski muzej, tako, Olimpijskog komiteta Srbije. Šta se sve ovdje nalazi i da kažemo šta je to 100 godina Olimpijskog komiteta Srbije? Pa mi možemo sa ponosom reći da je Srpski olimpijski komitet jedna od najstarijih institucija u olimpijskoj porodici. 1910. godine je general Đukić sa svojim saradnicima osnovao olimpijski komitet. Od 1912. kada smo prvi put učestvovali na olimpijskim igrama u Švedskoj, pa do danas prošlo je 100 godina, tako da ćemo imati priliku da proslavimo i 100 godišnicu od prvih olimpijskih igara u Londonu i nadam se osvojiti 100. medalju, pošto smo do sada osvojili 98 kao nacija. Sport kao pojam, sport kao kategorija, sport kao aktivnost je nešto. Ljudi kad nas gledaju putem televizije kažu pogledaj njegova leđa povijena, faca iskrivljena, nema sportskog duha i nema snage. Sport kao baza za razvoj jedne nacije u nacionalnom smislu i u privrednom smislu. Sport među mladima. Pa sport je sam po sebi zdrav. Da li će se baviti rekreativno ili profesionalno, to je već pitanje, ali je bitno da naša deca se bave sportom, jer će to kasnije, kao što ste rekli, samim time reflektovati na njihovo fizičko zdravlje.